Nemačke štuke zagrmele su iznad Niša oko 5 sati i 30 minuta 8. aprila 1941. godine. Doletele su iz pravca Sićeva. Niš je napadnut sa istoka, nemačke avioni su doleteli iz pravca Bugarske i strahovito bombardovanje je krenulo iz pravca gradske bolnice pa prema centru grada. Ne samo bombardovanje su grad rušili Nemci, već su iz aviona mitraljirali po stanovništvu koji u panici bežali iz svojih domova. Najviše je stradao deo grada oko gradske bolnice prema centru, potez od ulice Vojvode Mišića prema Čairu, kao i deo Lešjaninove prema naselju Beograd Mala. Istoričari kažu da tačan broj stradalih nikad neće biti utvrđen. Tačan broj nikad neće biti utvrđen, ali pretpostavka ide da je oko 400 stanovnika Niša stradalo, a da je preko 500 bilo lakše ili teže ranjeno. To se najbolje vidi u primjeru toga da je još danima nakon bombardovanja da su iskopavani leševi iz ruševina i da su stajali nesahranjeni, a kasnije su sahranjivani u masovnim grobnicama. Bombardovanje Niša istoričari smatraju sumanutom akcijom, jer su nemačke trupe već sutradan 9. aprila ušle u grad. Ali opet Nemci su hteli da kazne Srbe zbog prevrata od 27. marta i Niš je krvnički bombardovan uz velike žrtve. Nemci su lako ostvarili svoj plan jer srpski gradovi nisu imali protiv vazdušnu odbranu koja bi mogla da odgovori tada moćnoj Hitlerovoj vojsci.